Jobber je prvi online karijerni konsultant i digitalni agent koji koristi vještačku inteligenciju za ubrzavanje procesa traženja posla, pružajući učinkovitije, pristupačnije i efikasnije usluge za zapošljavanje i razvoj karijere. Algoritmi platforme Jobber omogućavaju kandidatima da za 5 minuta kreiraju CV uz pomoć 600.000 dostupnih fraza, pripreme se za razgovor za posao, zahvaljujući mock intervju opciji sa preko 250 pitanja koja mogu biti postavljena na razgovoru za posao, kao i da odgledaju 145 video lekcija sinhronizovanih na crnogorski jezik koji će im pomoći da kreiraju akcioni plan kada je traženje posla u pitanju. Platforma sadrži i oglase za posao sa više regionalnih sajtova za zapošljavanje, čineći tako ponudu kompletnom i jedinstvenom, pojašnjava Ivana Zejak, savjetnica u Karijernom centru Univerziteta Crne Gore. Jobber platforma je u suštini digitalni karijerni savjetnik koji omogućava studentima da pronađu posao, ali kroz jedan edukativni način. Tako da ona nudi veliki dio video lekcija, simulaciju intervjua i kvalitetnu izradu CV-a, zato što studenti obično imaju blokadu pri izradi CV-a, a na ovoj platformi oni imaju već pripremljene fraze koje im pomažu da taj CV naprave izuzetno kvalitetno. Osim za nezaposlene pojedince, platforma sadrži niz korisnih instrumenata i za institucije kao što su karijerni centri, škole, univerziteti, agencije, biroji za zapošljavanje, kao i za poslodavce, odnosno kompanije koje brinu o svom poslovnom imidžu i koriste usluge platforme za sopstveno brendiranje, oglašavanje radnih mjesta i selekciju kandidata. Za njih kao naše saradnike sa univerzitetom ona besplatna, tako da ona njima nudi mogućnost da oni kače aktuelne informacije o svojim kompanijama, a ujedno i aktuelne oglase kako bi pronašli proaktivne mlade ljude koji su spremni da rade kod njih. Hipotekarna banka je povodom jubileja 3 decenije poslovanja podržala Univerzitet Crne Gore i Karijerni centar u pružanju podrške mladima u povezivanju sa poslovnim svijetom tako što je omogućila besplatno korišćenje platforme Jobber studentima u naredne 3 godine. Usluge Jobber platforme koristi oko 200 visokoškolaca državnog univerziteta, ističe Zejak. Mi smo tek krenuli sa promocijom, tako da je svaki put pri odlasku na nekom univerzitetu sve veći i veći broj studenata. Platforma Jobber prisutna je na italijanskom tržištu od 2014. godine, zastupnik za Crnu Goru je firma Minuta Consulting.